Istočno-američki Irinej, Kruševački David, Slavonski Jovan, Austrijsko-švajcarski Andrej, Bihačko-Petrovački Sergije, Timočki Ilarije, Ilarion, Niški Arsenije, Kraljevsko-Novozelandski Siluan, Dalmatski Isihije, Budimljansko-Nišinski Metodije, Zakonsko-Hercegovački Dimitrije, Šabački Jerotej, Mir Boži, Hristos se rodi. Svi oni koji su se pripremali za sveto pričešće, od broj jedan da su kršteni, mogu prići bliže i ponavljati u sebi ovu molitvu. Verujem, Gospode, i ispovedam da si ti, vaistinu Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spaseš od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo tvoje i ovo samo prečasna krv tvoja. Pričešću sadatelju, ne spali me pričešćem, jer si ogen koji spaljuje nedosljene i već me očistio svake nečistote. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu, ne ti tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amin. Se, Rab Boži, duša priđi, bez tijelom i krvom posla Boga spasa naša Isusa Hrista. Češće se rabođu Stefan, češće se rabođu Stefan, češće se rabođu Stefan, češće se rabođu Stefan. Amen.
pesnicu da prolazi. Po manji ova. Crkve svoje osvjetio neka i ljube krasotu doma Tvoga, ti prostaj božasnu silom Tvojom, ne ostavi nas koji se u Tebe nadamo, daruj mir svetu Tvome crkvom, Tvojim sveštenicima i svima ljudima Tvojim, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od Tvoje silazi od Tebe, Otca svetlosti, Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada u vek i u vekove vekova. Naša slava Tebi, Otcu i Sinu i Svjetom Duhu i Nire, Hristom u vijeki vijekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Otče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, koji se radi našeg spasenja u pećini rodio i jasno naležao, molitvama, prečiste svete matere, sveti slavnih i sekvalnih apostola, svetog oca našeg Jovana, arhijepiskopa cara i grada, svetog vaznesenja gospodnje, svetih i pravednih bogotaca Joakima i Ane, svetih srpskih prosvetitelja, učitelja Simeona, vjerotočnoga svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilije i Petra, svetoga Vasilija, Ostroškog Petra, svetinskog Janikija, devičkog sinja, svetinskog Nikolaja, svetinskog Rafaela, Banatskog, svetog Zosima Jakova Tumanskog, svetog Nektarija Eginskog, svetog oca našeg Nikolaja Merikijskog čudotvorca, svetog velikog mučenika cara Lazara Kosovskog, svetog arhidjakona Stefana, svetih merdarskih mučenika, svetog Teofila i Spasinac, jako blagi čelovije, ko ljubi. Hristo se rodi. Hristo se rodi. Ajde, polako sad, oni koji nisu uzeli napor. Hristo se rodi. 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 Kad se završi, ne morate izlaziti, imamo omljenje čestit. Hristo se rodi. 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 Hristo se rodi.
Nikolas, Sveti Bože, Sveti Krepi, Sveti Besvrati, pol nas, Presveta je Trojice, pol nas, Dostor, Ti grepi naša, Vojko, Prosve, Zaka naša, Sveti prosvjeti, Seli, nemoći naša, ime tove radi, Gospodi pomini, Gospodi pomini, Gospodi pominoj, Oče naš, koji jesi na nebesima, neka se sveti ime Tvoje, neka dođe carstvo Tvoje, neka bude volja Tvoja, i na zemlji kao što je na nebu, hleb naš potrebni dan i danas će oprosti na dugove naše, kao što mi opraštao dužnicima Tvojim, i ne uvedi nas u iskušenje, ne zbi nas od zla, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada u vek i u vekove, vekovo. Prošte mirovi svijet razuma, nebo zvijezdan služi tebe klanjati, ja soncu pravdi, i tebi je vidjeti svi su ti vostok nebje. Prošte gospodje, Hriste Bože naš, vostok tebe klanjati, ja soncu pravdi, Bože naš, osijaj mirom i svijet razuma, nebo zvijezdan služjaši zvijezdoju učakusja, tebe klanjati sja soncu pravka, Gospodi, slava tebi. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovu česnicu u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovu česnicu u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovu česnicu u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Sada uvek i u vekove, vekova. Amin. Pomerit ćemo dobro. Pomerit ćemo dobro. Aha. Da, ja, da se ne penju oni gore. Ajde, pomerit ćemo. I srećni praznici. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Imamo ovde česnicu, u njoj se nalazi zlatnik i dva srebrenjaka. Znači, pogledajte da li kad otvorite, nemojte nositi kući, nego ovde otvorite i vidite da li ima. Ako ne možete pojedete, ponesite u kući ovaj česnicu. Znači, obavezno otvorite da možemo posle slikati ovde i Hristos se rodi. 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 Donesen ovde i evo, neki dan, pre dva dana, Miško ovaj
Laj. Laj. Naše podvornika, a je, koji se bavi već tu drugi niz godina sa cvijećem i to, on je dobro žita i svadnjake. Tako i mnoge druge koje nisu spomenuli, koji su nas pomogli, našeg Zlatka Kurkovića koji je priložio Zlatni. Ako ste celivali, izlazite na ovu stranu i slobodite ovdje. Hristos se rodi. Da li još, da li je neko dobio? Hristos se rodi. Ste pogledali? Hristos se rodi. Hristos se rodi. Pazite, nemoj, zlatnik, eto vidim, dobro. Dobro, ajde stani ovdje da se slikamo. Ko je dobio srebrenjak? Još jedan srebrenjak. Je li ima još neko da je dobio srebreni? Sa likom Bogorodice, nije proputovan. Pogledajte. Evo naš Matej. Jednom kraj, možeš jednom. Naš Mateja Bojčić je dobio zlatni, a naša Slavica Mašić dobila je srebrenjak. Neko mi je sa srećom, neko Bog čuvaj pa Gospodin. Je li ima neko da je dobio još? A deda je nabavio najveći badnjak što je moguće bio. Znači I pazite još jednu stvar, što je nosilo 4 momaka, nismo dozvolili da se seče motornom sekerom. Sve sekirom osečeno ovako od drvo. Tako i treba, jesu. Svi su po 3 puta cekli da bi dobili po jednu onu koru.
On je rekao sutra u 8. Hvala, nisam tu.